Još jedan umjetnik Zagreb zamijenio Gospićem i usmiraju svoje karijere u toj sredini pronašao dovoljno inspiracije unatoč trenutnoj izolaciji. U rodnoj kući poznatog hrvatskog slikara Miroslava Kraljevića Sergije Mihić otvorio je malu galeriju s izložbom čiji je moto jedan dan, jedna slika, jedna izložba. Slike su to krugova ili sfera koje se stalno isprepliču i dotiču ljudski život. Iz svog ateljeja i stana do galerije, mjesta poticajnog druženja, bračni par Mihić učini tek nekoliko koraka, no dobro im dođu, posebice sada kada se van ne smije. Krugovi života u galeriji predložak su za mozaik. Ima i vragova, ima i anđela. Međutim, ljubav pobjeđuje. Nakon života u zagrebačkoj vrevi, ovaj je umjetnik odlučio uploviti u mirnije vode Gospića, Novčice i Velebita, a sve to zajedno i pogled s njegove terase potiču ga na nove ideje. Sada je to ličko jaje. I polako se iz tog jajeta razvija neko razmišljanje moje i moj doživljaj i same like i Velebita. Na stalcima u svom potkrovnom ateljeju dovršava dvije slike. Jedna ga posebice podsjeća na Zagreb, na stari Zagreb, gdje je imao svoj atelje, no potres je tu sliku temeljito promijenio. 80% kulture iz Hrvatske se obavljala u općini Centar. Te sve zgrade su srušene. Te stare zgrade, to su te institucije gdje se dešava. To je velika tragedija o kojoj se premalo priča i zapušteno. To me srce boli. Slikarstvo je njegov izraz i ne mari za okolnosti u kojima ono nastaje. Današnje okolnosti možda djeluju sputavajuće i ekonomski frustrirajuće, no iznad svega one su umjetniku poticaj. U svakom trenutku je to izraz, bilo da je to u nekim lošim vremenima, dobrim vremenima. Ono je izraz toga dobe i onda ako je iskreno i od tud izlazi, onda nešto ću napraviti. Svoj krug života od Zagreba i Akvileje pa do Gospića ovaj umjetnik polako zatvara, no samo u svom životnom okruženju, ne i u stvaranju.